zvanično počinje sa radom žičara Kotor-Lovćen. Tim povodom sa mnom u nastavku izvršni direktor žičare Marko Ćus. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Bolje vas našli. Počinjete dakle danas sa radom. Je li sve spremno? Jest, jest. Od danas počinjemo radom žičare i žičara će raditi tokom čitave letnje sezone do 1. novembra. I naravno, ako vremenski uslovi dozvoljavaju, čak i novembar, ali to je više za majku prirode. Da, kako je radno vrijeme? Radno vrijeme će biti od 9 ujutru do 8 uveče. I onda ćemo u stvari tokom sezone sve da pratimo zalazak sunca. Da, divno. Kakva su očekivanja od ovogodišnje sezone? Moram reći, veoma pozitivne. Prošle godine smo stvarno fokusirali da kreiramo brand žičara. I moram reći, na taj momentum koji smo stvorili prošle sezone, sad stvarno očekujemo pozitivan rezultat posjetilaca. Šta su govorili posjetioci prošle godine? Kakvi su stizali komentari sve do vas? Kakvi su bili utisci? Pa znate šta, moram reći da sam se baš... iznenadio te pozitivne interakcije koje smo imali sa gostima, jer je stvarno teško stvoriti tu percepciju vožnje žičare. Jer za samo 11 minuta stižeš do planine i sama ta vožnja je posebna, a pogotovo te spektakularne poglede iz gondola. Da, tako je. Bezbjednost na visokom nivou, je li tako? Tako. Od danas do 26. maja važna informacija je da će važiti predsezonske cijene karata. Šta biste nam rekli o ovoj akciji? To znači na toj akciji do 26. maja, znači od danas do 26. maja, jer je opet važna informacija, cena povratne karte će biti 18 eura za odrasle osobe. I također cena za odrasle karte u jednom smjeru će biti 10 eura. Cena povratne karte za decu će isto biti 8 eura, a u jednom pravcu 5 eura. Također imamo isto specijalnu cenu za osobama sa invaliditetom koje će imati priliku da kupe povratnu kartu isto za 8 eura ili jednosmernu kartu za 5 eura. I također hoću da istaknem da imamo isto posebne cene za naš čuveni Alpine Coaster, naša suva bob staza gore na Kuku, koje će se možete kupiti karte od 6 eura. Divno. Osim vožnje gondolama, šta još očekuje posjetioce žičare? Dosta stvari. Sada vam ne trošim vrijeme. Pod broj 1, naravno, prirodu nacionalnog parka. Naš predivni restoran sa panoramskom terasom. Alpine Coaster, kao što sam spomenuo. Imaćemo isto tu dosta, kako zove, sadržaj u prirodi, kao na primjer hiking staze. Imamo naš ovaj čuveni amfiteatar u jednoj prelepoj vrtači koji gleda na more. I također imat ćemo isto, kako zove, još jedan manji amfiteatar. I tokom sezone su isto radovi manje više u toku za dodatne sadržaje da bismo u stvari stvorili još veći koncept žičara. Da. Koliko je žičara promijenila imidž Crne Gore kao turističke destinacije? Pa znate šta, moje to neko mišljenje, sad da ne ulazim u detalje, ja verujem da je to, da je žičara i sami projekat imao veoma pozitivan uticaj ne samo brenda Crne Gore u svetu, nego isto na lokalnom nivou. Da postoji ta mogućnost da može gost ili posjetilac da sprovede čitav dan na planini kod nas, a za 11 minuta da se spusti opet na more. I moram isto da istaknem komentari iz inostranstva, pogotovo naših partnera koji imaju dugoročno iskustvo po tim instalacijama. I svaka osoba koja nam do sad dolazila su rekli da su oduševljeni sa žičarom, jer ti pogledi i ta vožnja je nešto što ne postoji po Evropi. Znači, ovo je jedno među jedinstvenih žičara u Evropi. Danas, dakle, zvanično počinjete s radom i od danas do 26. maja važit će predsezonske cijene karata. Sa nama je bio gospodin Marko Ćuš, izvršni direktor žičare Kotor-Lovćen. Hvala najljepša na ovoj najavi i na izdvojenom vremenu. Hvala vam.